prijatelju Nijaze, gdje se mi sad nalazimo? Na fudbalskom igralištu osnovna škola Hasan Brkić u Osatu. Gdje sam ja 10 išao da 8 završio. Šalim se. To je najveća škola na ovom kraju, Osmoljetka. I vidiš ovaj stari objekat, desno. Ja sam išao tu, a novi je napravljen nešto kasnije. Informacija za još 4 područne škole. Beširovići, Međe, Klotjevac, koja je četvrta? Beširović, Međe i Radoševići. Sa centralnom su u mojoj generaciji bilo preko 1000 učenika. A sad kako ja imam informaciju, do 15 učenika ovdje, do 5. razreda. Šteta. Ovdje. Ko je malo napisao opština Srebrenica, CLD, Centar za lokalni razvoj. Ovo ti je ovo. Vidiš gdje sam ja imao ideju. Znači ovo je predulaz odavde. Vidiš. Da li je ovo dovoljno prostora? A ja mislim da jeste. Muzičari su bili na stepeništu. Pjevači na stepeništu. Pogledaj, je li ovo dovoljno? Odlična sala. I ja tražio od direktora škole odobrenja da napravim tu koncert. Vidiš ti prostor ovdje. I ovdje sam postavio sto. Moja 3 druga su bili žiri. Unaprijed se dogovorili ko će pobijediti. Munir mora pobijediti jer je moj jaran. Jedna djevojka će biti drugo mjesto od njih 8 je sama žensko. Razumiješ? A pjevači koji se takmiče su ovdje negdje, mogu da šetaju. Muzičari su tu, a ja bio voditelj programa. I ja to najavljujem. I tu bila moja cura, nisam bio oženjen, i gledala. A ja sam napravio važan, ako znaš onog novinara sa Slona, ja isto ko Emir Nišić, pravio se važan, ono šećernica. Je li dovoljno prostora za Odličan prostor. Kad sam ja odredio i objasnio direktoru šta ja želim, kaže može. I ja sam nadno obezbijedio